Veliko je zadovoljstvo imati ovako značajnu kulturnu manifestaciju u Vranju koja se odvija pod krovom istaknute obrazovne institucije u našem gradu. Danas na ovom mestu slavimo praznik muzike koji ne smanjenim žarom već skoro dve decenije rasplamsava impresije muzičkih sladokusaca, rekao je na otvaranju gradonačelnik Slobodan Milenković. Tradicijom i muzičkim nasljeđem, upotpunjenim klasičnim muzičkim stilom, zajedno jačamo kulturne stubove ovog grada. Energija i talas muzičkog stvaralaštva okružuju nas od najranijeg djetinjstva i upravo zbog toga ne treba gubiti iz vida edukativni značaj i ulogu ove muzičke škole. Ulaganje u kulturu je zalog za budućnost i upravo zbog toga lokalna samouprava nesebično podržava nova ulaganja u ovaj dom muzike. Veliko mi je zadovoljstvo što iz godine u godinu sredstvima grada stvaramo moderne uslove za rad, vežbanje i boravak novih talenata u ovim prostorijama. Prvi u nizu koncerata koji su predviđeni u okviru manifestacije održali su renomirani umetnici, pijanista Vladimir Milošević i violončelista Dragan Đorđević, koji su neposredno pre nastupa podelili utiske sa nama. Apsolutno svaki koncert je specifičan i ovaj program je bio namenski biran za ovaj koncert. Veliki je značaj u svim manjim sredinama imati ovakav festival i to je ono što je jako bitno negovati i zahvaljujući u stvari naravno Ministarstvo kulture koje finansira ovaj festival, mislim da uvek treba da se nastavi sa podržavanjem ovakvih manifestacija jer su one jedno veliko blago u sredini kako je Vranje između ostalih. Jedna značajna lepa manifestacija koja svakako treba da postoji, da kažem, i u ovom delu Srbije i ministarstvo to podržava. Vidim da već raste festival, tako da se nadam da će i u buduće da bude dosta interesantnog programa. Svakako nešto što treba da se podržava i od strane lokalne samouprave i naravno i publika da dođe u što većem broju i da muzičarima bude isto prijatnije, a i sigurno sam da će čuti puno interesantnih programa. Manifestacija se nastavlja 8. maja kada će koncert održati naš poznati sugrađanin klarinetista Aleksandar Tasić u pratnji Marije Desković-Stanojković.